U doba austro-ugarske okupacije nad Bosnom i Hercegovinom bosanski postaje službeni jezik u Bosni i Hercegovini. Prvi argumentovani dokaz o bosanskom jeziku je povelja Kulina Bana iz 29. augusta 1189. godine pisana na starobosanskom narodnom jeziku. Nakon smrti Benjamina Kalaja 1903. godine, novi protektorat za Bosnu i Hercegovinu bio je Burijan koji je donio naredbu o zabrani bosanskog jezika 4. oktobra 1907. godine. Zemaljska vlada naređuje ovim da se dosadašnje nazivanje jezika bosanski ima preimenovati u srpsko-hrvatski jezik. Tako je praktično bosanski jezik zabranjen. Ta praksa zabrane jezika se nastavljala i u periodima poslije austro-ugarske okupacije. Međutim, bosanski jezik nikada niko nije mogao trajno ukinuti niti iskorijeniti jer je on nadživio sve one koji su gospodarili Bosnom i Hercegovinom. Kogod negira bosanski jezik, on negira i samu Bosnu i Hercegovinu.